vrhunski dizajn, moderna tehnologija, snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkan, izbor šampiona. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index Tours 331 534. Garantovano najpovoljnije. 20. kolo prve fudbalske lige Srbije donosi nam duel prvoplasiranog tima na tabeli i već nekoliko godina najboljeg tima u državi, Krgojevačkog Ekonomca, i ekipe Letećih Holanđanin, koja je i pre poslednje kola izgubila sve šanse za opstanak u ligi. Pre nego što počnemo sa komentarom ove utakmice, evo i sastava ekipa. Gostujući tim nastupit će u sledećem sastavu: broj 1 Alen Marković, broj 5 Mirko Samadžić, koji je kapiten kluba, broj 7 Miroslav Novaković, broj 11 Bojan Bogdanović i broj 18 Nikola Janjić. Za ekipu Ekonomca nastupit će broj 1 Đorđe Jovanović, broj 4 Vladan Cvetanović, broj 5 Marko Novaković, broj 8 Vidan Bojović, koji je kapiten kluba, broj 9 Vladimir Lazić, broj 10 Mladen Kocić, broj 11 Vladan Vesić, broj 12 Vladimir Ranisavljević, broj 15 Stefan Rakić, broj 20 Rudolfo Da Costa, broj 21 Slobodan Janjić i broj 23 Miloš Sredojević. Trener krgojevačkog tima je Ivan Božović. Gostujući tim nema trenera danas, a ulogu trenera obavljaće predstavnik kluba Mirko Samandžić. Sudije utakmice su Božidar Ninčić iz Beograda i Miloš Petrović iz Smedereva, dok je delegat utakmice Zoran Jovanović iz Beograda. Pre početka ovog duela, rukovodstvo Ekonomca odužit će se skromnim poklonima reprezentativcima Srbije, koji su nas na najlepši način reprezentovali ne samo na utakmici sa Mađarskom u kvalifikacijama, koju su dobili sa 6:1, već i u svim mečevima u kojima su nosili dres sa državnim grbom. U ekipi Ekonomca danas neće biti u sastavu nekoliko standardnih igrača. Postoji razlog. Ekipa iz Vrbasa doputovala je samo sa petoricom igrača. Naravno, reč je o ekipi koja se pomirila sa činjenicom da će od sledeće sezone nastupiti u nižem stepenu takmičenja, pa je to prilika za trenera Ekonomca Ivana Božovića da pruži šansu i igračima koji u dosadašnjem toku prvenstva nisu imali zavidnu minutažu. Na osnovu onoga što sam primetio čitajući zapisnik, danas na teren neće izaći legenda srpskog futsala Rajić, neće biti, koliko vidim, ni Rajčevića, golmana Aksentijevića, a neće nastupiti ni jedan od dvojice Brazilaca. Daniel De Souza će biti u sastavu, dok Dodo Da Costa danas neće biti među igračima. Koji će nastupiti u poslednjem trenutku, vidio sam da ipak će Rodolfo Da Costa biti u sastavu.
među četvoricom igrača u polju, ekonomca, vidim Vesića, Kocića, Da Kostu i Stefana Rakića. Napad gostujućeg tima, Bogdanović, intervenisao je Vladan Vesić, Janjić, Samardžić, Janjić, i bit će to lopta sa strane u korist gostujućeg sastava. Evo i prve prilike i dobra intervencija golmana gostujućeg tima Alena Markovića, koji je na lep način zaustavio udarac drugog strelca u ekipi ekonomca Mladena Kocića. Još jedan pokušaj domaćina. Bio je to udarac Stefana Rakića. Lopta pripada gostujućem golmanu Alenu Markoviću. Rekoh, gostujući sastav je na današnji susret doputovo samo sa petoricom igrača. Prave razloge nedolaska kompletnog sastava zaista nemam, ali je jedan od razloga i to što su se Vrbašani pomirili sa činjenicom da protiv ekonomca i sa kompletnom ekipom nemaju velikih šansi, a naravno osnovni razlog je to što su se već pomirili sa činjenicom da će od sledeće sezone igrati u nižem rangu. Vesić, Kocić, ponovo Vesić, Kocić, Da Kosta, Janjić, ponovo lopta kod Brazilca, Da Kosta, dobar pokušaj Da Koste i još jedna dobra intervencija golmana gostujućeg tima Markovića. U toku je drugi minut prvog poluvremena, za sada pogodaka nema. Kapiten gostujućeg tima Mirko Samardžić nije uspeo da zadrži loptu. Da Kosta, evo, ima otvoren put ka golu. Janjić, pogrešio Janjić. Nije uspeo ni Mladen Kocić da nešto više učini iz pozicije koja i nije bila baš izgledna. Da Kosta, pokušaj Da Koste i pored gola. Pogrešio je Bojan Bogdanović, lopta pripada igračima ekonomca. Duel ova dva tima u prvom delu prvenstva odigran u Vrbasu, završeni ubedljivom pobedom ekonomca od 8-1. U to vreme Vrbašani su igrali sasvim dobro i imali i dobrih rezultata koji su izostali u nastavku prvenstva i naravno to ih je dovelo u situaciju u kojoj su, a koja je, ponovimo još jednom, beznadežna. Da Kosta, Janjić, dobar pokušaj Vesića, još jedna, treća uspešna intervencija gostujućeg golmana. Igrači ekonomca ne igraju punom snagom. Naravno, zabeležit će pobedu u svakom slučaju. Da li će ona biti sa 5, 6 ili 10 golova razlike, to je i po najmanje bitno u duelu sa nedoraslim protivnikom. Ono što je najbitnije, ekonomac je posle 19 kola
vodeći tim lige i u doigravanje će ući sa najvećim šansama da stigne do nove šampionske titule. Prednost nad velikim rivalom i jedinim rivalom u poslednjih nekoliko godina, Marbo Intermezzo, je 3 boda. Kocić, Vesić, šutirao je Janjić, Novaković, Samardžić, na kratko je loptu prihvatio golman Vladimir Anisavljević, evo pogođen je i okvir gola, i dalje je 0-0, pogrešili su gosti, evo prilike i bravurozna intervencija golmana Markovića posle udarca Vesića. Ističe je polako i istekao, tačnije 4. minut, počeo da teče i 5. minut prvog poluvremena. Evo, još jedne dobre intervencije, golman gostujućeg tima napravio je nekoliko fenomenalnih intervencija i glavni je krivac što Ekonomac u ovom trenutku ne vodi sa 2 ili 3 gola razlike. Da Kosta, biće to udarac iz ugla u korist domaćeg sastava, koji ima punu inicijativu u prvih 5 minuta ove utakmice. Da Kosta i gol. Rodolfo Da Kosta, strelac u 5. minutu. 1-0 za ekipu Ekonomca. Bio je to udarac iz poprilične daljine. Bio je malo i zaklonjen golman gostiju. Naravno, teško je bilo braniti ovaj odmereni udarac, ne i suviše jak, ali nada sve precizan. Da Kosta ponovo, Kocić, šutirao je Kocić, dobro intervenisao još jednom golman gostujućeg tima Alen Marković. Kocić. Pokušaj je to bio Vladana Vesića, izblokiran. Inače, vodeći gol Ekonomca, pogodak Da Koste, bio je njegov 11. u ovoj sezoni. Kosić, Da Kosta, Janjić. Kombinacija Ranisavljevića i Stefana Rakića. Evo, u igru je ušao i Vladan Cvetanović. Evo i Vidan Bojović. Lazić. Trojica pomenutih u ovoj akciji su novi igrači na parketu. Lazić. Strašan udarac Mladena Kocića, 2-0 je za ekipu Ekonomca. Sve ono što su propustili u 4,5 minuta uspeli su gotovo da nadoknade u nepunih 60 sekundi golovima Da Koste u 5. i Kocića u 6. minutu. Ekonomac u utakmici 20. kola Futsal Lige Srbije vodi protiv letećeg Holanđanina sa 2-0, prilika za 3-0. Pogodio je stativu kapiten Ekonomca Vidan Bojović. Kombinuju Samardžić i Novaković. Novaković, ponovo Samardžić.
biće to aut u korist gostiju. 6,5 minuta igre u prvom poluvremenu. Ekonomac vodi protiv letećeg Holanđanina sa 2:0. Lazić, Cvetanović, Janjić, dvojica Janjića, odnosno po jedan u svakom timu, Nikola Janjić u gostujućem, te Slobodan Janjić u domaćem sastavu. Janjić ali Nikola kombinuje sa kapitenom Samardžićem. Pokušavaju gosti da iznesu loptu sa svoje polovine. Teško im to polazi za rukom. Naravno, bit će sve teže i teže kako utakmica bude odnicala. Umor sustizao gostujuće igrače. Vidan Bojović, 3:0. Osmi minut prvog poluvremena. Treći gol za Ekonomac, delo je kapitena domaćina Vidana Bojovića. Učinio je u dosadašnjem toku utakmice sve što je mogao golman letećeg Holanđanina, međutim, teško je izboriti se sa takvim majstorima ove igre, kakvi su Bojović, Kocić, Da Costa, ništa slabiji nisu ni ostali koji se do sada nisu upisali u listu strelaca. Lopta je napustila granice igrališta, aut u korist Ekonomca. Lopta pripada Vidanu Bojoviću. Lazić, Cvetanović, Janjić, izblokiran je. Pokušaj Bojovića i bit će to još jedan udarac iz ugla u korist domaćina. Ekonomac je u 19 do sada odigranih kola zabeležio 18 pobeda, jedan poraz. Odbrana golmana Markovića posle udarca Janjića. Jedini poraz Ekonomac je zabeležio u drugom kolu na gostovanju u Beogradu u duelu sa Marbom. Veoma je teško igrati sa Marbom u Beogradu. Marbo ima svesrdnu pomoć na svom terenu, koja nije izostala ni u tom duelu sa Ekonomcem. Pa je Ekonomac u tom meču bio bez realnih šansi da zabeleži išta osim poraza, naravno. Puleni Ivana Božovića. Punom merom su se revanširali u hali Jezero, savladavši Marbo sa 4:1. Bojović, pokušaj Cvetanovića. Biće to ipak korner. Razliku od 3 boda Ekonomac je stekao i zahvaljujući neočekivanom kiksu Marba na svom terenu u duelu sa Kolubarom iz Lazarevca. Janjić, Bojović, Lazić, dobar udarac Janjića. Security.
10 minuta i 45 sekundi do kraja prvog poluvremena je ostalo do poslednjeg zvižduka delilaca pravde u prvom poluvremenu u duelu dva neravnopravna protivnika, ekonomca i letećeg Holanđanina, Da Costa. Trener ekonomca Ivan Božović ukazao je poverenje i Novakoviću. To je samo potvrda onoga što sam rekao na početku svog komentara, da će duel sa poslednje plasiranim timom na tabeli biti prilika da u igru uđu igrači koji u dosadašnjem toku prvenstva nisu imali veliku minutažu. Kocić, Rakić, Novaković, Da Costa. Samardžić. Kocić. Da Costa. Janjić. Kocić. Intervenisao je Samardžić. Evo prilike za Kocića. Udarac iz prve, ali na mestu je bio golman letećeg Holanđanina. Ostaje i dalje 3-0. Kocić pokušao je da uposti Novakovića, nije uspeo u svoje nameri, omeo ga je kapiten gostujućeg tima, Samardžić. Pogrešio je Bogdanović, evo prilike za Novakovića, ali pravovremena intervencija Markovića. Predug for je sebi dao Miroslav Novaković, lopta pripada igračima ekonomca. Kocić. Prevario je sebe samog, Rodolfo Da Costa, jedan od dvojice brata koji već nekoliko sezona sa velikim uspehom nose dres najboljeg tima u državi. Oteo je loptu Bogdanoviću Rakić, Da Costa, Novaković. Uspeo je da spreči izlazak lopte u aut. Mlađani Novaković, Kocić, Da Costa. Bila je to velika šansa za velikog majstora ove igre, ali nije uspeo da i situaciji iz koje on uobičajeno ne greši, po drugi put savlada golmana gostujućeg tima. Ističe i 13. minut prvog poluvremena, ekonomac letećeg Holanđanin 3-0. Kocić. Novaković. Intervenisao je njegov prezimenjak sa suprotne strane, Miroslav Novaković.
po dvojica Novakovića i Janjića su akteri današnjeg meča. Da Kosta nije se najbolje razumeo sa Stefanom Rakićem. Da Kosta, Kosić, Da Kosta, izblokiran udarac, govorio sam o igrama Letića Holanđanina u prvom delu prvenstva. Vrbašani su u prvom delu prvenstva zabeležili 3 pobede, 1 remi i 7 poraza. A u nastavku prvenstva po jednom su slavili i igrali nerešeno i 6 puta izgubili. Da Kosta, Novaković, zaustavio je napad gostiju Kocić, Samardžić. Evo i prilike za gostujući sastav. Na pravom mestu bio je Vladimir Anisavljević i bez pomuke otklonio opasnost. Novaković. Novaković ponovo. Pokušaj Novakovića, intervenisao je Alen Marković. Ono što je učinio predstavnik gostujućeg tima Mirko Samardžić, posle samo par minuta igre uradio je i trener ekonomca Ivan Božović i na kraće savjetovanje pozvao svoje izabranike. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Fitness centar Aurora, kardio vežbe, zatečenje tela, solarium Megasan. Daničićeva 17, fitness centar Aurora, iznad pozorišta. Aurora, Aurora, Aurora. Ekonomac će u poslednjih 5 minuta igre ući sa Lazićem, Bojovićem, Cvetanovićem i Janjićem, kod koga je lopta. Lazić pokušaj da se uposli kapiten Bojović. Novaković. Ponovo Novaković na suprotnu stranu ka Bogdanoviću. Uzeo mu je loptu Cvetanović, ali njegov udarac je po ko zna koji put, kao i šuteve njegovih klupskih kolega u prvih 5 minuta igre, ukrotio golman Alen Marković. Luka pokušaj Janjića. Cvetanović. Lazić. Ponovo Cvetanović.
autu korist gostiju. Lopta kod kapitena Mirka Samardžića. Evo šansa za Vidana Bojovića, uspeo je nekako da uputi udarac, ali požrtvovanom intervencijom put lopte u mrežu zaustavio je Nikola Janjić. Ponovo Bojović. Janjić. Spojio je Janjića sa loptom Vladan Cvetanović. Pogrešio je na trenutak Bogdanović, ali ukazanu priliku nije uspeo da iskoristi Vidan Bojović. 3 minuta i 13 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ekonomac vodi protiv gosti iz Vrbasa sa 3:0, pogocima Da Koste u petom, Kociću u šestom i Bojovića u osmom minutu. Janjić. Bojović. Bojović, udarac i gol! Drugi gol na utakmici kapitena domaćina Vidana Bojovića. 4:0 je za Ekonomac, a svoj drugi pogodak Bojović je postigao u 18. minutu. Koliko je prilika bilo za domaćina? Trenutni rezultat i nije pravi odraz dešavanja u dosadašnjih 18 minuta prvog poluvremena. Rekao sam i ponovit ću još jednom, najzaslužnije što njegova mreža nije puna do vrha je svakako golman gostujućeg tima Alen Marković, koji je, ako se ne varam, u dosadašnjem toku meča zaustavio 7 ili 8 strahovitih šuteva igrača Ekonomca. Samardžić. Novaković. Janjić. Janjić, evo prilike. Odličan udarac. Odličan udarac kapitena gostujućeg tima Mirka Samardžića, ali i veoma dobra intervencija Vladimira Ranisavljevića. Nešto manje od 2 minuta do kraja prvog poluvremena. Novaković. Janjić. Ovo je možda po prvi put u dosadašnjem toku utakmice da su igrači letećeg Holanđanina u svom posedu zadržali loptu više od 5 sekundi. I to je potvrda apsolutne dominacije šampiona Srbije u futsalu. Bojović. Sačekat će Bojović da pristignu njegovi klubski drugovi. Njegovi saigrači, šutirao je veoma dobro Janjić i još jednom se istakao golman gostujućeg tima. Janjić, još jedna bravurozna intervencija Alena Markovića. 10. po redu u prvom poluvremenu. Janjić. Požrtvovana intervencija Vladana Cvetanovića. Biće to korner u korist ekipe iz Vrbasa. Pomalo naivan pokušaj Nikole Janjića da na ovaj način savlada
golmana takvih kvaliteta poput Vladana Ranisavljevića. Janjić, evo sad dobre prilike. Prokockali su Vrbašani najbolju šansu u prvom poluvremenu. Četiri prema nula je rezultat. Važeći rezultat, naravno, na 25 sekundi pre kraja prvog poluvremena. Lazić. Ponovo Lazić. Samadžić. Cvetanović, Lazić, ponovo Cvetanović. I kako stvari stoje, rezultat 4 prema 0 biće i konačan rezultat prvog poluvremena utakmice 20. kola Fudbal lige Srbije između Ekonomca i Letećeg Holanđanina iz Vrbasa. Da ponovimo samo i strelce. Golove za ekipu Ekonomca postigli su Da Kosta u petom, Kocić u šestom, te Vidan Bojović u osmom i osamnaestom minutu prvog poluvremena. Jelena Style. 10 godina sa vama. Frizerski salon za muškarce i žene. Sve vrste frizerskih usluga. Tretmani ispravljanja, nadogradnja kose, 3D sistem za rješavanje problema kose i šminka. Milovana Gušića 46. Jelena Style. Jelena Style. They call me the breeze. I keep low and flow. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555.